Lopte na sve strane graja zeleni dresovi. Tako je juče izgledao Prijedorski gradski stadion. Stotine mališana došlo je da učestvuje u manifestaciji Budi rudar na jedan dan, čiji cilj je promocija fudbala i sporta uopšte. Sudeći po riječima djece, igranje na pravom stadionu ih je oduševilo. Zašto voli fudbal? Zato što ne znam, pa sam htjela da naučim. Hoćeš li igrati fudbal i trenirati posle ovoga večeras? Da, hoću. Zato što mi je to najbolje, ja nisam to nikada igrala. Volim fudbal zato što dobar mi je sport, zato što je najbolji sport i puno se više radi stvari nego u drugim nekim. Afirmacija sporta, promocija škole fudbala Rudar Prijedora i stvaranje nove generacije igrača osnovni su ciljevi ove manifestacije, rekao je predsjednik Rudara Radomir Dukić. Mogu da se pohvalim da je dosadašnja uprava u protekla dva mjeseca zatekla stanje oko 180 do 200 dječaka i djevojčica sa raznoraznih uzrasta, tako da mogu da kažem dolaskom, ajmo reći ove uprave, u zadnja dva mjeseca dobili smo još oko 50 novih dječaka i djevojčica. Trenutno u klubu imamo 8 djevojčica, što je za svaku pohvalu. Ovo nije kraj ovakvim aktivnostima kojima se žele privući djeca da treniraju fudbal, dodao je Dukić, koji je naglasio da će akcenat u narednom periodu biti stavljen na omladinski pogon, koji je baza za budućnost kluba. Slično misli i trener mlađih kategorija Rudara Srđan Marjanović. Ova manifestacija značajna nama iz više uglova, tako da popularizujemo fudbal, a ujedno i da dobijemo veći broj članova u našem fudbalskom klubu, tako da ga omasovimo i da onda iz tog te masovnosti, ko Bog da, izvučemo nekad nekog fudbalera za neki prvi tim ili tako dalje. Ovu manifestaciju podržao i ArcelorMittal Prijedor. Predrag Šorga, predstavnik ove kompanije, rekao je da ovo logičan nastavak podrške koju pružaju Rudaru i mladima u Prijedoru. Vi znate da naša kompanija već dugi niz godina podržava fudbalski klub Rudar Prijedor i evo upravo od ove godine smo željeli da se na neki način više uključimo u rad omladinske škole, omladinskog poguna. Vi znate da naša fundacija zaista radi dosta puno na programu obrazovanja, sporta i dosta drugih oblasti koje pokrivamo i podržavamo, pa upravo i ovo je jedno od takvih. Mi vjerujemo zaista da dosta mladih ljudi u ovom gradu voli fudbal, želi da igra fudbal, mi samo želimo da im damo priliku da treniraju, da napreduju i da na ovaj način postanu na neki način i bolji ljudi. Manifestaciju su podržali grad Prijedor i tvornice keksa i vafla Mira. Jedno je sigurno, velikom broju dječaka i djevojčica probudila se želja da jednog dana zaigraju u zeleno-crnom dresu.